Novi predsjednik mehanizma bivšeg tribunala, Karmel Agius, je promijenio praksu koja je do tada vladala u tribunalu, gdje se gotovo po automatizmu dešavalo to da se puste ljudi na uslovni otpust odmah nakon izvršene 2/3 kazne. Kada je Agius došao na to mjesto, vidjeli smo drastičnu promjenu pravila. I u ovoj odluci Sretenu Lukiću vidimo da je on, mislim da je paragraf 51 odluke, rekao da on ne smatra zbog vrste krivičnih dela počinjenih, a svi su počinili tu vrstu krivičnih dela ukoliko su počinili uopšte, da on ne smatra da treba ljude puštati pre izdržane pune kazne. I kaže on da moraju posebni uslovi rehabilitacije da se pokažu da bi neko mogao da aplicira da bude pušten nakon izdržane 2/3. I onda nabraja u sljedećem paragrafu 52 mnogo uslova za koje on smatra da treba da budu ispunjeni, pa između ostalog i priznanje krivice. Što je drastično kršenje samih pravila tribunala. Ne možemo u fazi izvršenja kazne od nekoga da tražimo, zahtevamo da prizna krivicu. To je deo sudskog postupka. Da li će neko da prizna krivicu je deo izjašnjavanja o krivici ili eventualno kasnije u toku suđenja. Dakle, on je po meni vrlo pogrešno shvata svoju ulogu i svoje diskreciono pravo da odobrava uslovne otpuste i po meni više se to svodi na samovolju. Vidimo i u ovoj odluci da on vrlo često kaže po mom mišljenju. Dakle, nema on uporišta, nema osnova za takve stavove u prethodnim nekim odlukama, sem odluke kojom je odbio uslovni otpust generala Miletića. I sad sva uporišta su upravo u toj njegovoj odluci. Dakle, ja sam sebi izvor prava, što je po meni nedopustivo.